A njihovo ime je građanima Sarajeva garantovalo sigurnost i miran san. Neustrašivi mladi momci koji su bili spremni dati svoj život za odbranu Bosne i Hercegovine. Specijalna jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, odred policije Bosna, na čelu sa Draganom Vikićem, imala je veliku ulogu i u odbrani našeg grada i naše zemlje. Naš gost ovoga jutra, jedan od zapovjednika, Kemal Ademović. Gospodine Ademoviću, dobro jutro i sretan vam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Dobro jutro je vama i sretan Dan nezavisnosti vama i građanima Bosne i Hercegovine koji ovaj praznik doživljavaju i proslavljaju kao svoj. Gospodine Ademović, osim što evo zajedno obilježavamo i slavimo ovaj veliki historijski dan za našu zemlju, slavimo i 30 godina od formiranja policijskog odreda Bosna danas. Evo, koja su vaše sjećanja i kako sa ovi vremenske distanci gledate na sva dešavanja u periodu 1992-1995? I kad ste rekli od formiranja odreda policije, dakle, odred policije je mirnodopska formacija i nakon otpočinjanja agresije sve do polovine 1992. godine u toj formaciji mirnodopskoj funkcionisao da bi onda došlo do izmjena sistematizacije, dakle, da je onda uspostavljena ratna organizacija. Ona nije formirana 5. Dakle, aprila, kako većina ljudi misli. Odred nije formiran 5. aprila, samo je sa onim kadrom koji je preostao nakon što su većina pripadnika srpske nacionalnosti napustili odred, se dislocirao u dom policije. Da. Dakle, to je formacija koja je postojala i komandant, dakle, i formacija. To je ono što je bilo i u mirnodopskom sazivu. Što se tiče samih aktivnosti jedinice, evo kada govorimo o početku rata, specijalna jedinica je korištena za djelovanje neutralizaciji tenkova i transportera JNA, s obzirom da je u svom posjedu imala i određenu količinu izolja i osa, i osim toga jedinice, specijalne jedinice su tada stavljene i na raspolaganje teritorijalnoj odbrani. Evo, možemo se malo vratiti u prošlost. Dakle, specijalna jedinica Republičkog ministarstva unutrašnjih poslova, ili tačnije odred policije, u čijem je sastavu bila i specijalna jedinica. Dakle, jer odred je bio sastavljen i od helikopterske jedinice i od jedne jedinice za obezbeđenje objekata. Dakle, u svom sastavu imala i ovu specijalnu jedinicu. Ta specijalna jedinica nije bila tako na samome početku velika, da kažem, nije imala veliki broj pripadnika, ali ona bila jedna vrsta psihološke stabilnosti građanima, dakle, i zbog specijalnosti za koje su bili obučeni specijalci, a nisu bili obučeni za ratovanje, ni za urbano ratovanje, dakle, bili su obučeni specijalci za neutralizaciju terorističkih grupa, kriminalaca, dakle, nisu bili obučeni za urbano ratovanje, niti za borbu protiv tenkova, transportera i tako dalje. Istina, u svom naoružanju bilo je nešto tih protivoklopnih sredstava koje smo mi na početku agresije na Bosnu i Hercegovinu iskoristili, a najznačajniji dio sredstava izveli smo u jednoj akciji prijeti s 18. aprila, u noći 17. i 18. april, kad smo izuzeli jednu veću količinu protivoklopnih sredstava koja su iskorištena onda za odbranu grada Sarajeva. Dakle, specijalna jedinica, iako malobrojna, bila je pokretljiva i na linijama odbrane u gradu Sarajevu se pojavljivala na različitim mjestima i sada istovala u saradnji sa teritorijalnom odbranom u početku sa nekim grupicama, kasnije sa organizovanom teritorijalnom odbranom, kad se spojila Patriotska liga i Zelene beretke, dakle, i u sadejstvu, naravno, sa policijom koja je u čitavom prostoru grada Sarajeva, koji je tad protezao, dakle, na više opština, kao i današnji kanton, čak je više opština bila u sastavu grada nego što je danas u sastavu kantona. Dakle, bila je jedan faktor sigurnosti, stabilnosti, i čak je upotrebljavana i tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu kao organ reda i mira, i vršili smo hapšenje nekih opasnih kriminalaca. Da, evo, gospodine Ademoviću, za sami kraj,
ono po čemu vas i mi pamtimo, to je i legendarni spot i pjesma Ja sam vojnik sreće, koja je snimljena na Dobrani, čini mi se, to je bio juni 1992. godine i to je nekako na neki način vaš zaštitni znak. I ono što je nekako meni posebno bitno da istaknemo je da vaše momke je u tim teškim ratnim vremenima, i danas je to, možemo reći, da je aktuelno kraslo, je upravo to da veliki broj momaka različitih konfesija, nacionalnosti, vjera, bili su članovi specijalne jedinice i svi su se oni nekako borili za Bosnu i Hercegovinu i ime i prezime u tom slučaju nije bilo bitno. Opstanak naše zemlje, našeg grada, čini mi se da je bila primarna obaveza. To je nekako činilo vaše jedinstvo i svi ste nekako stali zajedno u odbranu našeg grada i to je ono o čemu i mi danas stalno govorimo, evo 30 godina poslije. Nekada se pitamo da li bi bili tako jedinstveni danas kada bi morali ponovo stati u odbranu našeg grada. Vaš komentar. Dakle, prije svega veliki pozdrav za ove patriote iz starog grada. Specijalna jedinica je od početka do kraja bila multietnička. I mi tako i danas vidimo Bosnu i Hercegovinu, dakle multietničku državu, ne jednog ili dva naroda, nego državu svih njenih građana, i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka, i svih ostali. Dakle, nema niko više pravo od nekog drugog naroda. Dakle, takvu državu vidimo, takvu državu nastojimo da izgradimo. Naravno, njeno dejtonsko ustrojstvo otežava izgradnju funkcionalne države, ali vrijeme je pred nama, dolaze mlađe generacije, treba se truditi i istrajati na ovom putu. Dakle, i ne trebaju nas omest aktualna svakodnevna dešavanja. Svakako, treba biti uvijek spreman, treba biti uvijek budan, kao što je bila krilatica u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, spremamo se kao da će sutra biti rat. I danas se tako treba ponašati. Dakle, niko ne može reći neće biti rata kad se historijski pogleda, ovo je vrlo nesigurno područje Balkana. Dakle, i kad se pogleda svaki nekoliko decenija, desi se neki oružani sukob iz ovog ili onog razloga. Dakle, treba biti spreman, ali ne treba živjeti pod presijom, evo sutra će rat, pa šta ćemo i tako dalje i tako dalje. Dakle, treba nastojati izgraditi državu po mjeri svakog čovjeka, da je svaki čovjek zadovoljan, da mu je dobro, da ima dobar standard, da to bude uređena dobra zemlja. Dakle, i na tom putu za ovih 30 godina urađeno je mnogo posla. Ima i neke oblasti u kojima nije urađeno, kao što je, recimo, evo, ovom prilikom moram pomenuti ovu sada ne krizu oko hrane, ali moguću krizu oko hrane. Dakle, zavisni smo od uvoza hrane. Dakle, preko 90% hrane se uvozi. Dakle, za ovih 30 godina nije dovoljno urađeno na proizvodnje hrane, a može se u Bosni i Hercegovini proizvesti dovoljno hrane, barem za njeno stanovništvo, ili barem ono što je strateški važno, dakle, kao što je meso, kao što je možda pšenica, koju možda ne možemo u potpunosti ni uzgojiti, nešto se mora uvesti, ali mi možemo ove procente definitivno, i to treba u budućnost promijeniti, akcenat vlasti treba da bude na to. Dakle, završite. Dakle, akcenat vlasti je bio na stanogradnji, što je potpuno pogrešno, to je punjenje džepova privatnika, dakle, protiv čega ja nemam ništa protiv. Ali ne treba da bude fokus na tome. Fokus treba da bude ono što je interesu, u javnom interesu, interesu građana. A to je hrana, energija, sigurnost. Dakle, tu treba da je fokus. Još puno posla je pred nama. Tu ćete se složiti sa mnom, ali evo krenut ćemo nekako individualno od svojih ličnih primjera i naoružati se pozitivnim mislima. Vama hvala što ste uveličali ovaj naš specijalni program. Nama je zaista bilo zadovoljstvo i čast i zaista vam želim dobro zdravlje i sreću u vašem budućem radu. Hvala je vama. Ja vama želim da i građanima da još puno dana nezavisnosti dočekamo u miru, zdravlju i dobrom raspoloženju sa svojim porodicama. Tako je. Hvala još jednom. Hvala vama. Gospodin Kemal Ademović, specijalni odred, policijska jedinica Bosna, bio gost ovoga jutra, ovoga specijalnog programa povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine.